Projekat upravljanja čvrstim otpadom za Pirotski okrug obuhvata radove na uređenju tela deponije kao i radove na izgradnji i prateće infrastrukture na kompleksu. Cilj ovog projekta je unapređenje sistema upravljanja čvrstim komunalnim otpadom u opštinama Pirot, Babušnica, Dimitrovgrad i Bela Palanka, čime će se drastično eliminisati negativni uticaj na životnu sredinu, redukovati postojeći rizici po zdravlje ljudi u regionu. Rok za izgradnju prve faze regionalne deponije, koja je zvanično započela danas, iznosi 15 meseci. Ja mislim da je čak 15 meseci mnogo za ove radove koji se tamo planiraju. To su pre svega zemljani radovi, ima nešto i građevinskih radova, ali je ostavljen jedan dobar rok da ne bi bilo eventualno probijanje rokova kako je inače u građevinarstvu možda i uobičajeno. Dakle, po svim, reći ću ponovo, po svim standardima će se uraditi i što se tiče nanošenja glina i geotekstila i pratećih građevinskih objekata i zaštita spoljnog terena i zaštita od, da kažemo, nekih negativnih uticaja što se tiče mirisa i tako dalje. Biće urađena ova deponija. Mislim da će biti prva po evropskim standardima u Srbiji. Prvu fazu izgradnje regionalne deponije sa 3.192.308,65 eura finansira Evropska unija preko Evropske komisije. Htjela bih da iskoristim ovaj moment da kažem da smo zaista tek na sredini puta. Ključni koraci su tek sada. Mi smo obezbedili sredstva da se izradi deponija, ali na koji način će zaista sve uložene investicije dati konačne rezultate, to jest da građani dobiju savršenu uslugu po ekonomičnoj ceni i da se zaštiti životna sredina je tek pred nama. Tu je ključna saradnja 4 opštine. Za realizaciju MICP projekta zadužena je PTISA, španska kompanija za inženjering, koja se nalazi na čelu konzorcijuma koji čine još dve ino-kompanije, VNG i CIS. So I'm happy to witness, the first steps being made in this future. Srećan sam da sam evo svedok ovih prvih učinjenih koraka za budućnost. And I'm convinced that with the true and convinced management of the 4 municipalities, the landfill site can be managed in a very efficient way. I ubeđen sam u to da će sanitarna deponija biti veoma efikasna uz naravno čvrsto i efikasno vođstvo lokalne samouprave. Oko 30-ak vlasnika vikendica protestovalo je prilikom obilaska regionalne deponije zbog izgradnje same deponije u blizini njihovih vikendica. Predsednik opštine Pirot, Vladan Vasić, kaže da će ovaj problem biti rešen. Mi smo otvoreni za razgovor, prvi sastanak je već zakazan za ponedeljak, danas je četvrtak, dakle već u ponedeljak u 9 sati i vidjet ćemo kakvi su njihovi zahtevi, ali ja ponavljam, glavni finansijer radova na ovoj deponiji u iznosu od 3,2 miliona eura je Evropska unija, odnosno evropska delegacija koja radi i funkcioniše u Beogradu i da nije po evropskim standardima do realizacije ne bi ni došlo. A naravno mi smo pre toga uradili i stratešku procenu uticaja na zaštitu životne sredine i sve ostale dokumente koji su potrebni. To je, kao što sam rekao i u obraćanju u medijima, radio Institut Kirilo Savić koji je najeminentnija institucija u ovom regionu za ta pitanja. Projektna dokumentacija je rađena preko 3 godine i sve moguće saglasnosti su dobijene. Pored Evropske unije, kao što ste videli, jedan od finansijera je i Ministarstvo za prostorno planiranje i zaštitu životne sredine, pa ne verujem ni da bi oni učestvovali u nekom projektu koji je pod znakom pitanja. Ovaj projekat odobren je od strane Vlade Srbije, delegacije Evropske komisije u Republici Srbiji i nema negativan uticaj na životnu sredinu.